Zeynep govori Halilu da on sigurno ima neki problem sa njegovom porodicom, čim ovako postupa prema njima. Ona će otkriti šta se dešava i neće izaći iz ove vile dok ne shvati koji je njegov problem. Po izlasku iz kancelarije, Zeynep sreće Songu, koja joj govori da se ona drsko ponaša s obzirom da će uskoro izaći odavde. Zeynep joj govori da jedina osoba koja je može iseliti iz ove kuće je osoba koja joj je dala posao i razlog zašto da bude ovdje. Halil razmišlja o tome šta je Zeynep rekla i počinje da shvata da mora reći istinu jer je Zeynep odlučna sve da sazna. Vidimo da je Halil smiren, iako je Zeynep ljuta i svašta ume da kaže. Zumrud šeta baštom i želi da ode u Halilovu radionicu. Ona ulazi unutra i govori Halilu da njegova buduća žena sama kreči sobu i da bi bilo lepo da joj on pomogne. Halil odlazi sa Zumrud i Selmom u sobu gdje je Zeynep. Zeynep se iznenadi što vidi njih troje zajedno, ali tada Zumrud govori da će joj Halil pomoći sa krećenjem. Halil i Zeynep ostaju zajedno da kreće sobu i tu dolazi do manjih neslaganja između njih dvoje. Halil želi da još jednim slojem farbe pređu zidove kako bi boja bila tamnija, ali Zeynep to ne želi. Zeynep se obraća njenoj baki kako bi vidjela da li joj se sviđa boja, ali Zumrud nije tu. Ona je otišla u bivšu Omerovu, ali sadašnju Songulinu sobu i legla da spava. Songul vidi Zumrud u svojoj sobi i krene da viče na nju, ali srećom se pojavljuje Selma i smiruje ovu situaciju. S druge strane, Jusuf dolazi u kuću i vidi da nema Gulče. On pita Šehnaz i Nevin da li su je vidjeli, ali niko ništa ne zna. Jusuf odlučuje da pokuca na Hakanova vrata, ali Hakan pomisli da je to Feriha, te se pravi bolestan, jer ga ona posećuje i brine o njemu. Jusuf vidi da tu nema nikoga, ali onda se seti da je Gulče možda otišla na groblje. On odlazi na groblje i vidi Gulče kako plače i govori mu da je njeno mesto ovdje. Halil i Zeynep nastavljaju sa krećenjem, ali Zeynep ceo dan govori o tome kako će saznati šta je Halilov problem. Halil ne može više da trpi to što čuje i uzima Zeynep za ruku, govoreći joj da je sada dosta i da je njegova odluka konačna. Oni će napustiti ovu vilu i tu će biti kraj. Zeynep mu govori da pokušava da ga razume zašto je nekada tako milosti prema njenoj porodici, a nekada se ponaša ružno. Halil pokušava da pobegne od ove teme jer ne može još uvijek da kaže istinu, te govori Zeynep da se vrati na posao. Nešto kasnije, Halil odlazi u svoju kancelariju i razmišlja o tome šta bi trebao da uradi. U tom trenutku Songul dolazi i pita ga šta se dešava. Halil ljutito govori Songu da je odlučio da kaže porodici Aslanli sve i prizna celu istinu. Songul se plaši ovoga samo zbog jednog razloga koji saznajemo, a to je da Zeynep nikada nije gurnula njegovu majku i poslala iz vile. Songul se sada trudi da ubedi Halila da ne govori ništa jer će onda biti još gora situacija i započet će novi rat. U tom trenutku u sobu ulaze Zumrud i Zeynep, a Zumrud uhvati Songu za ruku i kaže joj da je zmija, te se prisjeća šta se sve desilo. Zumrud tada govori Zeynep da ova žena želi da ih istera iz vile. Zumrud govori pred Zeynep, Halilom i Songul da je Songul osoba koja želi da ih otera sa farme i da je to zato što ona nije prihvaćena od strane Omera. Svi začuđeno gledaju Zumrud šta priča i ne znaju da li da poveruju ovo što čuju jer je ona senilna. Zeynep se okreće ka Halilu, pitajući ga da li je ovo istina što Zumrud priča, a Halil krene da kaže Zeynep celu istinu, ali tada Zumrud počne da menja raspoloženje i Zeynep je odvodi u sobu. Ovo je laknulo Songul jer se ona boji da Halil sazna istinu zato što ga je lagala ceo život kako bi mu napravila mržnju prema porodici Aslanli zbog toga što ona nije mogla biti sa Omerom. Nešto kasnije Songul dolazi u Zumrudinu sobu dok ona spava i govori joj da će ona i njena porodica otići zauvek odavde. Zumrud se budi i govori Songul da skloni ruke sa nje i da ona nikada neće biti sa Omerom. Songul izlazi iz sobe, govoreći Zumrud
da će joj svi platiti za ovo što se dešava. Tulaj želi da popriča sa Zeynep o tome ko finansira Merveino školovanje, jer nije u pitanju mala svota novca. Niko im ne pada na pamet, sve dok se Zeynep ne seti da je rekla Halilu da joj je želja da skupi novac za Merveino školovanje. Ona odlazi kod Halila u sobu, pitajući ga da li on finansira njeno školovanje, a Halil govori da on nema potrebu za tim. Zeynep mu kaže da sumnja na njega i da nema potrebe da to radi, jer ne želi njegovu milostinju. S druge strane, Guče pozli na groblju i Jusuf je odvodi u svoju kuću. On se uveče pobrine za nju i donese joj hranu sa iftara u krevet, te se njih dvoje polako mire. Hakan zamoli Ferihu da ostane sa njim na iftaru, jer je ona već spremila hranu. Feriha pristaje na to i javlja Nevin da neće doći na iftar večeras. Hakan je srećan zbog ovoga i ovdje vidimo skroz drugu osobu nego sa početka serije. Selmi dolazi obaveštenje na telefonu da ju je Eren zapratio na Instagramu, a Tulaj vidi napokon srećno lice njene ćerke. Eren se brine da li će ga Selma prihvatiti, ali ona to ubrzo uradi i uzvrati mu praćenje, što ih oboje čini srećnim. Zumrud sanja o tome kako Songu želi da se osveti njenoj porodici i ustaje uplašena, dozivajući Zeynep. Zeynep dolazi, ali iza nje se pojavljuje i Halil, koji pita šta se dešava. Zumrud je uplašena i sedi između njih, govoreći da njihove ruke uvijek treba da budu spojene, kao sada. Zumrud krene da spava i zamoli Halila da ostane u sobi, kako bi bio sa Zeynep. Nakon što Zumrud zaspi, Halil pita Zeynep da li se ovo desilo zato što je rekla Zumrud za selidbu iz vile, ali Zeynep govori da joj nije ništa rekla i da će sutra nazvati doktora da pita šta se desilo. Sutradan u goste dolazi Aziz, koji želi da popriča sa Halilom. Halil dolazi u vilu i pozdravlja se sa Azizom, ali tu je i Zeynep. Zeynep zvoni telefon, a to je doktor. Halil želi da čuje taj razgovor, a doktor govori da Zumrud ne smije da menja sredinu, jer to može uzrokovati mnogo na njen problem. Halil i Aziz sedaju da pričaju, ali u jednom trenutku se pojavljuje Zumrud, koja skuplja sve ukućane vile u dnevni boravak. Halil brzo stavi prsten koji je dobio od Zumrud, jer će ona prvo to primetiti. Zumrud govori Zeynep i Halilu da ustanu. Stavlja Halilovu ruku preko Zeynepine i govori da ovu prelepu ljubav moraju učiniti neraskidivom vezom. Kako će Halil i Songul reagovati na ovo? Pišite nam vaše mišljenje o dosadašnjem toku serije.